Na zahtev naših građana koji žive na Kosovu i Metohiji, Republika Srbija poziva interno raseljena lica iz Južne pokrajine, privremeno smeštena u centralnoj Srbiji, da glasaju na predstojećim izborima zakazanim za 17. oktobar. Zainteresovani se do 15. oktobra mogu javiti na broj telefona 0800 201 011. Glasajmo za ostanak i opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji.